Zima ove godine počinje u nedjelju 22. decembra u 5 sati i 19 minuta. U istom trenutku za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počinje ljeto. Na dan početka zime obdanica je najkraća, a noć najduža. Iako će kalendarski početi prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, prave zime sa vrlo niskim temperaturama još uvijek neće biti. Narednih dana očekuje se nestabilno vrijeme. Period koji je pred nama počeo od današnjeg dana pa sve do ponedjeljka obilovaće brzim promjenama vremenskih prilika. Tako da će u tom periodu biti i dosta jakog južnog vjetra, obilnih padavina, a do kraja nedjelje i uz pad temperature. Prvi novi poremećaj i hladni front očekujemo već tokom sutrašnjeg dana, a on će se najviše odraziti na vremenske prilike u zapadnim, jugozapadnim i južnim predelima gdje će doneti obilne padavine od 40 do 60 litara po metru kvadratnom. U centralnom pojasu nešto umjerenije padavine, a na sjeveru najmanje. Što se tiče naših krajeva, ovdje sutra ujutru prvo sa suvim vremenom, a onda tokom dana prolazno sa kišom. Već u večernjim časovima doći će do ponovnog razvedravanja i smanjenja oblačnosti, a temperatura sutra će biti za nekoliko stepeni viša u odnosu na ovu današnju, tako da će biti uglavnom između 10 i 13 stepeni. U nedjelju prvog dana zime uglavnom će prevladavati oblačno vrijeme povremeno sa kišom koja će u našem regionu biti nešto jača u popodnevnim i poslijepodnevnim časovima. Kada ovaj proces, odnosno front, bude odlazio u poslijepodnevnim časovima na krajnji istok, uspostavljat će se sjeverozapadno visinsko strujenje s kojim će doći i nešto svježiji vazduh, tako da će u poslijepodnevnim i večernjim časovima doći do pada temperature. U toku dana on će biti oko 8 do 10 stepeni, a zatim uveče prema 5 stepeni, ali što je interesantno i značajno, ta temperatura će u višim predelima pasti na vrijednosti od 0 pa do -2, tako da će u tim krajevima, posebno na istoku, početi da pada snijeg, tako da će do ponedjeljka ujutru tamo biti manjeg snježnog pokrivača. Nakon toga će doći do stabilizacije vremena, tako da će veći dio sljedeće sedmice prevladavati uz promjenjivo oblačno vrijeme stabilno, što znači da će ujutru biti prohladno, temperature od 0 do 5, ponegdje i sa slabim mrazem u nižim krajevima, oko -1, -2, nešto jači mraz na planinama oko -3 ili 4, a tokom dana temperatura uglavnom između 5 i 10. Dakle, sljedeće sedmice vremenske prilike će biti primjerenije zimskom periodu, odnosno zimi, mada ni te temperature su nešto oko i malo iznad prosjeka za decembar mjesec. Jače na oblačenje i prodor dosta hladnijeg vazduha očekuje se pred sam kraj godine kada bi moglo biti i snijega. Za 31. je još neizvesno i rano je, budući da će taj hladni vazduh brzo odlaziti na istok, tako da će sigurno na istoku biti hladnije i moguće da se zadrži tamo snježni pokrivač i za novu godinu. Međutim, na zapadu Balkana, u ovim našim krajevima, već će 31. biti pod utjecajem novog južnog strujenja, tako da što se tiče same noći i prvog jutra sljedeće godine je još nezahvalno i neizvjesno pričati kako će biti ovdje vrijeme. Morat ćemo tražiti potvrdu sljedeće sedmice za to. Ovakve vremenske prilike koje su nestabilne i promjenljive najviše utiču na hronične i kardiovaskularne bolesnike, a negativno se odražavaju i na meteoropote, tako da su biometeorološke prognoze narednih dana dosta nepovoljne.